Kroz istoriju žene su se uvek u svakoj sredini organizovale i trudile da pomažu, ali i da pokažu svoj talenat i znanje, te su tako nastala udruženja po celoj Vojvodini. Pre 12 godina osnovana je Asocijacija slovačkih udruženja žena, koja trenutno okuplja 21 aktivno udruženje. U svom radu najviše pažnje posvećuju očuvanju narodnog identiteta, običaja, tradicije, kulture. Žene pišu, pa ima, organizuje se literarno druženje žena. Bavimo se i kulturom malo, imamo svake godine učestvujemo sa recitacijom. Naše žene koje imaju smisla i koje vole da recituju, znači predstavljamo se i sa time. Pobednice ovih takmičenja predstavljaju naše udruženje, odnosno udruženja žena iz Vojvodine u Slovačkoj Republici na međunarodnim takmičenjima Vansova i Lomnička u Banskoj Bistrici i u Staroj Ljubovnji. Tako da to je jedan lep povod da žene više čitaju, da recituju, da uče naravno na pamet. Na godišnjoj skupštini asocijacije upravo u Staroj Pazovi čulo se da je prošle godine u potpunosti ostvaren plan uz glavni projekat, a to je bila izrada venaca, to jest parti za neveste u saradnji sa etnolozima i uzele su učešće na humanitarnom bazaru u Beogradu u saradnji sa ambasadom Slovačke Republike i za ovu godinu planiraju se ustaljene aktivnosti. Takmičenje u recitovanju, prezentacije knjiga slovačkih autorki za vreme slovačkih narodnih svečanosti u Bačkom Petrovcu, to su onako najbitnije aktivnosti, onda učešće na tom humanitarnom bazaru i ove godine imamo planirani novi projekat. Projekat će se realizovati ovaj put u Banatu, znači u Kovačici ili Padini. To je oslikavanje raznih predmeta tehnikom naive. Žene se uvek trude da budu korisne u svakom pogledu, a neizostavne su kao pomoć i suorganizatorke pri svim programima i manifestacijama, prenoseći pri tome svoje iskustvo na mlađe generacije.